Pa nije se suštinski vjerovatno promijenilo. Taj odnos majke i ćerke je vjerovatno i dalje tako intenzivan i na jedan specifičan način blizak. Majka se i takako miješa u odnos sa svoje ćerke. Ali opet s druge strane imamo isto dosta pomjeranja, imamo dosta nekog isto buntovništva. Sad je li to, jesmo li mi zadovoljni time ili ne i kako se to odražava na društvo u cjelini, nemam pojma. Ali u svakom slučaju ono što je najvažnije, važno je da ima ljubavi, da ima na kraju da se shvatimo da smo tu da se podržimo i da se volimo, da pomognemo jedni drugima. Tako da i u porodici taj odnos između majke i ćerke, ono na kraju bi trebalo da se svede na to. U svakom smislu je aktuelno. Znači, radi se zaista o izuzetnom tekstu koji zaista može da se radi na milion načina. Ovo je jedno osobeno Veljkovo čitanje, dosta istilizovano i svedeno i mislim da uopšte nije preporučljivo na otvorenom da se igra, ali eto, drago nam je što smo bili u Budvi. A izuzetno je zanimljivo i melanholično u zatvorenom prostoru, u jednom crnilu, sa svim konfetama, sa tom muzikom, sa svedenošću, znači s tim likovima koji su mnogo precizniji u tom prostoru. A tekst je itekako aktualan, zato što govori o onim najgorim osobinama društva. Jasno vam je, ponaosob, o individualcima, onda i kako se društvo upreže u cjelini da uništava nevine, odnosno podobne ljude oko sebe. To ja mislim da smo itekako svjesni ovdje da se to tako dešava. Nažalost, znači sa posljedicama većim ili manjim, ali i pežurativno ili ne, znači ovaj tekst je itekako i dan danas aktuelno. Uvijek super, što se mene tiče, znači uvijek super. Ja uvijek imam strah, hoće li biti muzike, hoće li biti šta će biti, kako dalje. Mi prošli, jer kad smo mi bili sa Leptirom i sa tim nekim temama provokativnim i tako dalje, ali publika uvijek spremna, mislim i željna pozorišta. I šteta je što nema možda i adekvatnije scene i možda i neke zatvorene scene. Šteta je što to Budva nema. Ja mislim da sam i prošle godine o tome pričala i ništa se nije promijenilo. Eto vam sam ubica, znači ništa.